Za istorijski arhiv Timočka krajina i tekako se može reći da je 2016. godina bila uspešna. Prema rečima direktora Velibora Todorova, svi zaposleni u arhivu maksimalno su posvećeni svom poslu. Izuzetno sam zadovoljan 2016. Naravno i prethodnih nekoliko godina smo otprilike na istom nivou bili. 2016. smo završili tako što smo ostvarili onu misiju koju imamo, a to je zaštita arhivske građe na terenu, znači kod stvaralaca arhivske građe, u registraturom, u preduzećima, u ustanovama, u opštinama koje pokrijemo, a to su grad Zaječar, opština Knjaževac i opština Boljevac. I ujedno smo uspjeli da tu istu građu koju smo zaštitili na terenu zaštitimo i u našem arhivu, stvarajući bolje uslove u samom depou za čuvanje. Naravno, tu građu smo i obradili, popisali i pripremili je za publikovanje javnosti. To smo radili u 2016. u mesečno otprilike po jednom događaju. Organizovali smo izložbe, promocije knjiga, pratili smo godišnjice i značajne jubileje koje su bili u 2016. godini i obeležili smo 550 godina od prvog pominjanja grada Zaječara. Zatim radnici arhiva su učestvovali na mnogobrojnim naučnim skupovima, posle 25 godina organizovano naučni skup i seminar u društvu arhivskih radnika na Tari. Učestvovali smo na naučnom skupu u Vidinu, organizovali smo sami naučno-stručni skup i održali na neki način tradiciju organizovanja naučno-stručnog skupa istorije medicine, farmacije i veterine. Izdali šest knjiga gde su bili radnici arhiva autori. Organizovali nekoliko izložbi nezavisnih autora, sređivali sa ustanovama kulture u gradu, u Republici, sa Arhivom Jugoslavije, Arhivom Srbije, Arhivom Republike Srpske. Znači, imali smo mnoštvo događaja, ali nikako nismo zaboravljali ono osnovno, a to je da preuzimamo građu od stvaralaca arhivske građe, od građana, i ovom prilikom bih pozvao građane da što masovnije građu, misli se pre svega na dokumenta, slike koje imaju neku istorijsku vrednost, a koju građani drže kod sebe, da je mogu kod nas uz određenu nadoknadu ponuditi, i arhiv će u narednoj godini još više raditi na takvom jednom poslu, jer trudimo se da budemo stožeri čuvanja istorije pre svega Timočke krajine, ali i Srbije. Tokom prošle godine arhiv je beležio i dobru posećenost. Pa poseta je, raste. Zadovoljni smo, zavisno i od događaja, što je događaj koji organizujemo od većeg značaja, što je interesantniji građanima, utoliko je veća i posećenost. Naravno, najviše nas raduje posvećenost deci i škola. To je još možda i najmasovnije bilo u ovoj godini, jer su i profesori prepoznali značaj onoga što radimo i sve više svoje časove istorije organizuju dovodeći decu u naš arhiv, gde naše kolege, moje kolege, održe jedan školski čas deci na temu istorije Timočke krajine i pre svega onoga šta oni posećuju u datom trenutku, što je izloženo u galeriji arhiva. Bogat program u Zaječarskom arhivu obeležit će i 2017. godinu. Mi smo neumorni, nadamo se i novim snagama, svršenim studentima istorije koji mogu, koji će, nadam se, i stvaranjem uslova za zapošljavanje doći u arhiv, ali i sa ovim snagama koje trenutno imamo, sa bogatim iskustvom mojih kolega, trudit ćemo se da opravdamo ulogu koju imamo u društvu i da pružimo našim sugrađanima i široj javnosti što više događaja, pre svega kvalitetnih, ali smo otvoreni i za nezavisne autore, za knjiga, nezavisne autore izložbi, i pružimo im i ovom prilikom šansu da se u našoj galeriji pokažu i, ukoliko vrede, da to prikažu javnosti.